Znanstveno-stručni skup, treći Sarajevski dan psihologije, održat će se u Sarajevu 25. i 26. aprila. Ovaj skup ima posebnu vrijednost, budući da psihologija u Bosni i Hercegovini obilježava važne godišnjice. Naime, ove godine se obilježava 55 godina primijenjene psihologije u Bosni i Hercegovini, 50 godina društva psihologa Bosne i Hercegovine i 25 godina od osnivanja prvog studija psihologije u Bosni i Hercegovini. Tim povodom naš večerašnji gost, dr. Žarko Korać, univerzitetski profesor iz Beograda, koji će sutra otvoriti Sarajevske dane psihologije. Gospodine Korać, dobra vam večer. Hvala. Evo, koliko su naučni skupovi poput sutrašnjeg važni, koliko su zapravo naučni rad, istraživanje priznati u društvima zemalja nastalih raspadom Jugoslavije? Mi smo imali aktivnu psihologiju, nauku, struku i u bivšoj Jugoslaviji raspadom su donekle pokidane bile te veze, ali su nastavile da rade, vrlo su aktivna bila društva psihologa Slovenije, društva psihologa Hrvatske, društva psihologa Srbije i sada vidimo da je vrlo aktivno i sve, kako bih rekao, ubrzanju i društva psihologa Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju, psihologija je jedna, nije baš tako mlada nauka, ima više od 100 godina od svog formalnog osnivanja, ali nauka u brzom razvoju. I ovakvi skupovi su prilika da psiholozi međusobno pokažu rezultate svojih istraživanja, da razgovaraju o inovacijama u svojim posebnim oblastima psihologije i ono što možda sada malo nedostaje, ne ovom društvu ovde i Sarajevskim danima, nego generalno malo više te stručne interakcije na prostoru bivše Jugoslavije, zato što je to ipak nauka i ona nije naročito omeđena politikom ili geografijom. Evo, osim kao univerzitetski profesor, poznati ste i kao odličan poznavalac prilika u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Kako ocjenjujete trenutne odnose ove dvije zemlje? Pa Srbija je na pragu formiranja nove vlade, jedne vrlo neobične vlade u kojoj praktično dominantni će biti mladi pristalice, dvojica ljudi koji su vodili Miloševića u politiku, odnosno Šešelja u politiku. Tako da je tu došlo do jednog vrlo čudnog obrta. Ta koalicija, inače vladajuća u ovom trenutku koju vodi Aleksandar Vučić i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je iz te iste stranke Srpske napredne, ima nadpolovičan broj poslanika, znači ima komotnu većinu u Skupštini Srbije i može praktično u ovom trenutku da uradi šta želi. Mene takođe interesuje da li će doći do neke promene politike prema Bosni i Hercegovini. Do sada je to uglavnom Srbija bila koncentrisana na rešavanje problema s Prištinom, sa Kosovom, što Evropa traži i što je objektivno najveći problem politički Srbije. I pošto je Srbija dobila datum početka pregovora, znači to je upravo taj početak pregovora sa Evropskom unijom. Ja lično mislim da bi za Srbiju bilo jako dobro da ide u susret onome što je čeka, to je poboljšanje odnosa sa Bosnom i Hercegovinom u celini. Do sada je Beograd imao i za vreme Tadića i Koštunice vrlo privilegovane odnose s Banja Lukom. Ovde očigledno je normalno očekivati da se bar jednako poprave odnosi sa Sarajevom i vrlo je neobično da je budući premijer, to je Aleksandar Vučić, koji će biti izabran za 7 ili 10 dana, rekao da prva poseta će mu biti Sarajevu. Ajde da vidimo da li će se to zaista dogoditi. Mene lično jako kopka šta će reći kad dođe u Sarajevo, da li će se izviniti i da li će se založiti za to da Beograd podrži jednu funkcionalniju Bosnu i Hercegovini nego što je on trenutku. Postoje li u istinu zahtjevi međunarodne zajednice ka vlastima u Srbiji da pristanu na preustroj Bosne i Hercegovine koji bi značio smanjenje nadležnosti u manjim BiH entitetu? Ja ne mislim da je to nešto što je sada u ovom trenutku formalno se postavlja. Ja lično mislim, nažalost, da Evropska unija, pre svega i Sjedinjene Američke Države, ne vide realno probleme Bosne i Hercegovine. Mene interesuje, kao pretpostavljam većinu vaših gledalaca i građana BiH, da li će ukrajinska kriza i jedno ipak pogoršanje odnosa sa Ruskom federacijom otvoriti ovo pitanje sa nekim drugim neuralgičnim tačkama u Evropi, političkom smislu, a Bosna i Hercegovina je jedna od takvih. Dakle, da li je potrebno da Zapad učini jedan puno veći napor u Bosni i Hercegovini, da budem vrlo jasan, da je povuče više ka sebi, da bi predupredio mogućnost da dođe do nekih problema koje, recimo, do neke mere vidimo danas u Ukrajini. Nije analogija, nije direktna, ali ih vidimo. Tako da, mislim da u ovom trenutku Zapad, nažalost, još nije previše koncentrisan na stvaranje uslova da Bosna i Hercegovina bude funkcionalnija država. Kakav je odnos Aleksandra Vučića i Milorada Dodika? Kako će se Vučić u stvari postaviti prilikom predstojećih izbora u Bosni i Hercegovini? Koga će podržati? To je dobro i zanimljivo pitanje. Iskreno kažem, ne znam, Vučić nije baš moj politički prijatelj. Sigurno je da je Dodik imao vrlo privilegovan odnos sa Borisom Tadićem, iako se Boris Tadić zaklinjao
da podrža Dejtonski sporazum i integritet Bosne i Hercegovine, prelazio je ćutke preko izjava Dodika koji stoji pored njega, koji je govorio treba ići na referendum, treba razbiti Bosnu i treba se odvojiti. Znači, nije na to reagovao i direktno je čak Dodik učestvovao u njegovoj kampanji koju je Tadić izgubio i njegova stranka. Dakle, odnosi su dosta hladni, ali naravno postoji granice onoga što Vučić može u ovom trenutku, da, kako daleko može da ide u jednoj hladnoći prema Banja Luci. Jedna stvar je sigurna. Vučić ima šansu za neki, bez obzira na svoju prošlost kod Šešelja, ima šansu za neki novi početak. To je da upravo time što bi sa Sarajevom razvio jedan drugačiji odnos, politički, partnerski, da pošalje poruku Banja Luci i Dodiku da je prošlo vreme kada je Banja Luka bila jedino što interesuje Beograd, nego da je ono što danas interesuje Beograd koji ima početak pregovora sa Evropskom unijom, to je celina Bosne i Hercegovine kao država. Znači, ovo je neka šansa i za Vučića da vidimo da li je došlo do neke transformacije i kod njega od ultranacionaliste srpskog ka nekom stvarno zapadnom ili bar prozapadnom političu. A i mene, iskreno reći, jako kopka šta je se dogodilo. Jasno. Gospodine Korać, hvala vam što ste izdvojili vrijeme, govorili za Dnevnik TV1. Hvala vam na poziv.